Rad će ove godine biti ponovo na fudbalskoj razglednici Mediterana, bit će u Antaliji u periodu od 26. januara do 9. februara. U tom periodu bit ćemo smešteni u hotelu Miracle i imat ćemo 4 testne provere. 29. je prva utakmica protiv Poljskog Belhatova, 1. februar je Kazahstanska Astana, 5. februar je treći meč protiv Pohanga Steelersa, to je ekipa iz Južne Koreje, i završna utakmica protiv Slavije iz Praga, to je dan pred polazak za Beograd, to je 8. februar. Nešto više o samim pripremama od trenera ekipe Rada Milana Milanovića. U sklopu priprema sutra igramo prvu utakmicu protiv Turbine iz Vreoca u 12 sati ovde na našem pomoćnom terenu sa veštačkom travom i u ponedeljak krećemo u Antaliju. Počeli smo već nekih desetak dana, 15 možda, mnogo je mladih igrača za sada. Doveli smo Ljujića i očekujemo u toku ovih dan, dva, da do početka priprema dođe i levi bek. Ono što je najvažnije, ostali su nam uglavnom svi igrači koji su bili standardni u prošloj sezoni. Otišao je Perović i tu očekujemo, postoji mogućnost da dođe još jedan iskusan igrač njegovog kalibra do početka prvenstva. Obična je praksa bila do sada da talenti idu sa Banjice ka Humskoj, ovoga puta malo promenjen kurs, jedan talent veliki srpskog futbola, Matija Ljujić, sada je na Banjici. Dete Partizana svojevremeno, danas želimo da taj potencijal koji smo prepoznali nadogradi na Banjici i postane igrač za velika dela. Evo očekivanja, Matija, pre svega dobro došao na Banjicu i neka tvoje očekivanja u ekipi Rada. Hvala puno, pre svega da vas pozdravim sve. Želim se zahvalim klubu, upravi i stručnom štabu što su mi ukazali šansu da se borim za svoje mesto u fudbalskom klubu Rad. Ja ću dati maksimum na treninzima, na utakmicama. Naš cilj je, kao što smo se dogovorili, opstanak u toj super ligi i mislim da Rad ima i tekako kvalitet da se ne bori do samog kraja za to, nego da se što pre to i ostvari.